možemo stvoriti takve uslove da naša zdravstvena zaštita bude kvalitetna, da ljudi koji u njoj rade budu visoko kompetentni, ali i da njihov položaj bude sve bolji i bolji, a sa druge strane i da pacijenti budu zadovoljni, odnosno građani budu zadovoljni zato što će imati uslova da se kvalitetno i jeftino leče.